Poštovani gledaoci, pratite žurnal. 14. oktobar izgledao je ovako. Nezakonito stečena imovina biće vraćena pod okrilje države, poručio ministar pravde Marko Kovač. Da li smo prokockali posljednju šansu da u ovoj godini ostvarimo preduslove za pristupanje? Šta smo dobili od Evropske unije? U Šavnik se od 1. jula doselilo 337 osoba. Ministarstva unutrašnjih poslova poručuju da nema sumnje da je u pitanju izborni inženjering, jer je najviše ljudi došlo iz opština u kojima nema izbora. Mornar gostuje Ciboni, budućnost protiv MZT-a. U subotu sunčano do 24 stepena. Ministarstvo pravde uz podršku vlade Ujedinjenog kraljevstva organizovalo je regionalnu konferenciju oduzimanje imovine stečene kriminalnom djelatnošću u skladu sa evropskim standardima. Učesnici konferencije bili su sudije i tužioci iz cijelog regiona. Ministar pravde Marko Kovač poručio je da zakon predstavlja snažnu poruku države da se kriminal više neće isplatiti i da će imovina koja je nezakonito stečena biti vraćena pod njeno okrilje. Zakon o oduzimanju imovine stečene kriminalnom djelatnošću predstavlja snažnu poruku države da se kriminal više neće isplatiti i da će imovina koja je nezakonito stečena biti vraćena pod njeno okrilje, ocijenio je ministar pravde Marko Kovač. Koji će omogućiti da se u punom smislu ostvari ekonomska i društvena funkcija imovine u vidu njene zaštite kroz oduzimanje imovine stečene kriminalnom djelatnošću. Ja smatram da ovaj zakon, pored svog polja primjene, nadilazi formalno-pravni domen i predstavlja snažnu poruku države da se kriminal više neće isplatiti. Kovač navodi da je bilo potrebno da se donese novi zakon koji će omogućiti da se pokrene postupak oduzimanja pokretne imovine nakon što se potvrdi optužnica specijalnog državnog tužilaštva. Zakon se odnosi na imovinu vrijednu više od 50.000 eura. Šef specijalnog tužilaštva za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala Albanije, Arben Kraja, kazao je da je konfiskacija imovine stečena kriminalnom djelatnošću prioritet i u toj državi. Jedan od prioriteta kod nas u Albaniji je evidentiranje i konfiskovanje imovine stečene kriminalom. Imamo zakonsku osnovu koja nam daje mogućnost da se borimo protiv ovoga. Prošle godine konfiskovali smo imovinu vrijednu više od 70 miliona eura i sva ta imovina vraćena je državi. Tužilac i potparol specijalnog državnog tužilaštva Crne Gore Vukas Radonjić ocijenio je da je financijska istraga jednako važna kao i krivična. Specijalno državno tužilaštvo u svim skorašnjim predmetima koje je pokrenulo, u kojima je pokrenulo i krivičnu istragu, pokrenulo i financijsku istragu. Naravno, ti dokazi koji su prikupljeni u financijskoj istrazi mogu se koristiti u krivičnom postupku i obrnuto, dokazi koji su prikupljeni u krivičnoj istrazi mogu se koristiti za potrebe financijske istrage. Borba protiv korupcije je način za veće prihode u budžetu, da novac umjesto u privatne džepove ide za školstvo, zdravstvo, penzije. Sprečavanje korupcije je najvažnija stvar za napredak društva. Zato je ovaj zakon nešto najpotrebnije Crnoj Gori. To je antimafija zakon, kaže premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović na otvaranju regionalne konferencije. Nama treba zakonsko rješenje koje je primjenjivo. Nama ne treba zakonsko rješenje na papiru. Smatram jako značajnim da do ovog zakonskog rješenja dođemo što prije, zato što će njegova implementacija ipak zahtijevati neko vrijeme. Ukoliko budemo fokus držali na vladavini prava i na borbi protiv korupcije, cijeli region Zapadnog Balkana može da računa na veći progres. Abazović je naveo da vjeruje da se nakon dosta konsultacija sa Evropskom komisijom i unutar pravne zajednice došlo do zakonitog rješenja koje će biti efikasan alat. Da li smo prokuckali posljednju šansu da u ovoj godini ostvarimo preduslove za pristupanje? Šta smo dobili od Evropske unije za uzvrat zbog uvođena sankcije Rusiji? Je li otvoreni Balkan alternativa Evropskoj uniji? Za jutro su govorili poslanik Nove srpske demokratije Slaven Radunović, predsjednik Demosa Miodrag Lekić i državni sekretar u Ministarstvu evropskih poslova Aleksandar Mašković. Razloge zašto Crna Gora sa Evropskom unijom pregovara duže od 10 godina, poslanik Nove srpske demokratije Slaven Radunović ne vidi u Briselu, već u Podgorici i u političkim elitama koje su do sada vodile državu. Radunović izveštaj Evropske komisije ocjenjuje kao nešto bolji od prethodnih. Ocjenjuje se najvećim problemom trenutna politička situacija i odnos skupštine i vlade, ali to je proizvod prethodnog vremena.
da budem jasniji, imali smo praktično jednopartijsku vlast 30 godina. Ovo su prvi pravi višepartijski koraci u Crnoj Gori. Radunović smatra da je dugogodišnja sprega mafije i politike dovela do izveštaja koji nisu ispunili ciljeve Evropske unije. Miodrag Lekić, predsjednik Demosa, ističe da nam treba ozbiljna analiza izveštaja Evropske komisije. Dodaje da korupcionaške afere poput snimka i koverte se nalaze u izveštaju i nisu zaboravljene. Ovaj izveštaj je zbir novih analiza, on je relativno povoljan. Ja sam očekivao kritički odnos, ne zato što su vlade padaju u tim zemljama evropskim, nego zbog ipak još uvijek nedovoljne konsolidacije nove vlasti, što treba da ispravimo u sljedećem periodu. Da izvještaj realan i pokazuje pravo stanje u državi, kaže i državni sekretar u Ministarstvu evropskih poslova Aleksandar Mašković. Dodaje da su u vezi izvještaja čuli oprečni stavovi i to od strane samih evropskih zvaničnika. Mašković smatra da moramo kao društvo više da radimo na približavanju Evropskoj uniji. Nije najveća odgovornost ni na skupštini, ni na vladi. Dakle, mi svi moramo da radimo zajedno. Dakle, tu svako ima, nosi određeni dio odgovornosti, uključujući naravno i organizacije civilnog društva i medije. Svi mi negdje moramo da dođemo do te kohezije i do zajedničkog, da shvatimo prosto da nam je svima cilj ta Evropska unija. Na miješanje određenih evropskih zvaničnika u unutrašnje pitanje Crne Gore, o tome ko treba biti u vladi, a ko ne, Slaven Radunović kaže da oni neskriveno podržavaju režim Mila Đukanovića, što je neshvatljivo. Kad neko tako relativno kaže, opet neozbiljno, izgovori takvu rečenicu, on treba da zna da je on u stvari rekao da mišljenje, stavovi, razmišljanje stotina hiljada birača su nekredibilne. Lekić kaže da određene međunarodne figure pretenduju da sastavljaju vlade u Crnoj Gori, a takav odnos vidi kao miješanje u unutrašnja pitanja. Juče ili prekjuče je ministar inostranih poslova Hrvatske održao jedan motivacioni govor u Boki Kotorskoj gdje je sugerisao hrvatskoj manjini kako da glasa. Zamislite da ministar Selaković, beše, ili tako, dođe u Berane i održi on jedan govor, što nema namjeru, koliko znam, za jednu populaciju koja je usput 30%. Mogu samo da slutim kako bi se... Kakva je bila reakcija. Lekić kaže da je Đukanović dužan da omogući demokratsko-pravni proces koji je predviđen Ustavom i dodijeli mandat onome koji ima većinu u parlamentu. Ističe da bi volio da nismo imali eksperimente u vidu dvije prošle vlade, jer su nam nanijele štetu. Dodaje da će poštovanje Ustava omogućiti i brže napredovanje Crne Gore ka Evropskoj uniji. Predsjednik pokreta za promjene Nebojša Medojević poručio je da šverc cigareta organizuje vlada Crne Gore. On je optužio bivšeg i odlazećeg premijera Zdravka Krivokapića i Dritana Abazovića, kao i bivšeg ministra financija Milojka Spajića da su omogućili nastavak šverca cigareta, te da su od toga uzeli milionske zarade. Medojević je na svojoj preskonferenciji rekao kako je od 1993. šverc cigareta državni posao, te da ga organizuje i realizuje vlast, a od njega korist imaju pojedinci na vrhu vlasti. Kako kaže lider PZP-a, nakon pada DPS-a i pauze od 3 mjeseca, odjednom na proljeće 2021. kreće intenzivni šverc cigareta preko Luke Bar. Samo za jedan vikend preko 50 šlepera izvedeno iz Luke Bar, iz tih carinskih skladišta i prošvercovano. Dakle, da bi neko mogao da prošvercuje cigarete iz skladišta iz Luke Bar, mora imati odobrenje premijera, mora imati odobrenje koordinatora službi bezbjednosti, ministra financija, direktora policije, jer svi ti elementi moraju biti uvezani da bi vi 50 šlepera, samo da znate, zamislite koliki je to konvoj. Evo, vidjeli ste kakva je bruka bila gdje je Rade Milošević, direktor uprave Carina, i Drita Nabazović od 2 kamiona izgubili jedan na putu od Podgorice do Nikšića. E, zamislite konvoj od 50 šlepera koji je izvezen iz Luke Bar. Kako dodaje, tada je bilo jasno da je tadašnji premijer Zdravko Krivokapić sklopio sporazum sa švercerima. Medojević ističe da logističku podršku šverca daje Agencija za nacionalnu bezbjednost, te da Demokratski front nije spriječen da uđe u vladu zbog nedostatka međunarodne podrške, već da ne bi spriječili nastavak šverca. Ko sad švercuje? Znači, Zdravko Krivokapić, Dritan Abazović, Demohrišćanska partija Crne Gore, URA i Evropa sad. Znači, to su tri političke partije koje su sad aktivne, a koje su učešćem u vladi 42. Zdravka Krivokapića omogućili nastavak šverca. Ostali logistički punktovi su ostali isti.
Medijević je ukazao na to da je Spajić smijenio tadašnjeg direktora uprave prihoda i carina Aleksandra Damjanovića kad je počeo da popisuje cigarete u Luci Bar i time ključno olakšao proces šverca. On je poručio da će šverc prestati onog trenutka kada Crna Gora dobije premijera koji ne uzima novac od švercera. U Šavnik se od 1. jula do danas doselilo 337 osoba uoči lokalnih izbora, saopštio je Radovan Popović iz Ministarstva unutrašnjih poslova. On je na konferenciji Centra za građanske slobode o lokalnim izborima rekao da je zbog sumnje u zloupotrebe dokumentacija prosljeđena tužilaštvu. Rekao je da nema sumnje da je u pitanju izborni inženjering. Najviše ljudi u Šavniku je, kaže, došlo iz opština u kojima su završeni izbori. Na redu je predizborni blok. 30. avgusta 2020. godine pobijedio je narod, pa će pobijediti i u Podgorici 23. oktobra i konačno poslati kriminalnu organizaciju DPS u prošlost. Poručeno je sa izborne konvencije Koalicije Demokratski front za budućnost Podgorice. Predsjednik Nove srpske demokratije i jedan od lidera Demokratskog fronta Andrija Mandić kazao je da je DF uvjeren u pobjedu i da je u opštinama gdje je DPS izgubio vlast poslata jasna poruka naroda da ne pristaje na pljačku. Istakao je da Koalicija za budućnost Podgorice ima najbolju izbornu listu i da je kandidatkinja za gradonačelnicu doktorka Jelena Borovinić-Bojović učestvovala u svim važnim odlukama za građane, kao što je i povećanje plata. Da je u parlamentu bez glasova Demokratskog fronta, bez 20 poslanika Demokratskog fronta koji su izglasali zakone na osnovu kojih su povećane plate u Crnoj Gori, da toga ne bi bilo. Ako smo zajedno povećali plate građanima Crne Gore, onda niko nema pravo da to pripiše sebi. Glas za Ivana Vukovića je glas za Mila Đukanovića. Glas za DPS je glas, direktan glas za Blaža Jovanića, Veselina Vukotića, Vericu Maraš, Vesnu Medenicu. Glas za Ivana Vukovića je glas za sve one novopečene antijunake Crne hronike, čija se imena danas vezuju za pljačku, za pronevjeru, za prevaru i ostale oblike kriminala, a sve na naš račun, na vaš račun, na račun svih građanki i građana Podgorice. Jakov Milatović, kandidat za gradonačelnika, razgovarao je sa sugrađankama i sugrađanima i naveo im tri razloga zbog kojih treba da glasaju listu pokreta Evropa Sad. Imamo najbolji program za razvoj Podgorice, najbolje ostvarene ljude, profesionalce na listi za Podgoricu i jedini smo koji smo dali vidljive i opipljive rezultate za benefit građana u Crnoj Gori. To su tri ključna razloga zbog čega trebate da zaokružite broj 3, listu Evropa Sad za Podgoricu, izjavio je Milatović. Uvjeren je da će Podgoricu uskoro voditi ljudi koji imaju viziju i koji će svoje znanje i profesionalne reference staviti u službu svih građana glavnog grada. Koalicija Nikola Rovčanin, Idemo ljudi, Demokrate, Pokret za Pljevlja, Ujedinjena Crna Gora održala je izbornu konvenciju u svečanoj sali hotela Taša. Pred oko 1000 ljudi predsjednik Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić kazao je da je najljepše biti slobodan čovjek i raditi samo za platu i ništa mimo plate. Jer je samo slobodan čovjek hrabar čovjek, a samo hrabar, slobodan i odlučan čovjek je narodni čovjek. On je napomenuo da oni koji jednom politički prevare, isto to će uvijek raditi po potrebi. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. U Pećkoj patrijaršiji ustoličen patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfirije. U žurnalu o problemima građana na Žabljaku. Sve spremno za najvažniji meč u istoriji ženskog boksa. Nastavlja se potraga za dječakom koji je ispao iz automobila koje je u petak sletjelo u Taru. Nažalost, i danas je bila bezuspješna. Rafter iz Đurđevića Tara Veljko Ostojić apelovao je na građevinske firme i one koji vade pjesak iz Tara da obustave radove jer se Tara opet zamutila. Kako je kazao, sve to im otežava potragu. U potragu su se uključili i podvodni dronovi i sonde, a postavljene su mreže kod splavišta. Podsjećamo, u saobraćajnoj nesreći poginula je dječakova majka dok je tijelo njegove sestre pronađeno u nedjelju. Jedno dijete je iz vozila preživjelo i van je životne opasnosti. Čućemo i ostale vijesti.
Zvanični podaci glavnog grada o potrošnji novca uoči predstojećih lokalnih izbora pokazuju da je za posljednjih nekoliko mjeseci iz budžetske rezerve pojedincima isplaćeno preko 43.000 eura po osnovi socijalne pomoći. To je saopšteno iz MANS-a, a dodaju i to da je sve odluke donio gradonačelnik Ivan Vuković na osnovu diskrecionog ovlašćenja i mišljenja komisije koju je sam formirao. Većina socijalne pomoći, čije isplate je odobrio, kreću se u iznosima od 100 do 200 eura, a kako navode, odnose se na poboljšanje materijalne situacije, pomoć u liječenju i školovanju. Savez sindikata vatrogasaca u srijedu organizuje protest ispred zgrade vlade. U saopštenju koje potpisuje predsjednik Goran Tripković, navodi se da su poslali pismo premijeru Dritanu Abazoviću u kojem su ga upoznali sa slijedom događaja koji ih je doveo do ove akcije, a sve u nadi da će prepoznati njihove napore i probleme kako bi u duhu dobre saradnje došli do najboljih mogućih rješenja. Budimir i Marina Krstović ostaju u pritvoru nakon što je Viši sud na današnjem pretresu odbio predlog odbrane. Krstovići se sumnjiče za šverc više od tone kokaina. Više državno tužilaštvo optužnicu protiv Krstovića podiglo je 23. decembra 2021. godine. Podsjetimo, uhapšeni su u Mojanovićima sredinom prošle godine nakon rekordne zaplijene droge. Policija je u njihovom magacinu pronašla i zaplijenila oko 1400 kg kokaina. Krstovići negiraju krivicu. Još 95 slučajeva infekcije koronavirusom. Najnoviji su podaci Instituta za javno zdravlje. Preminulih nije bilo. Oporavljeno je još 108 pacijenata, pa je ukupan broj aktivnih slučajeva 780. Patrijarh Porfirije danas je na praznik pokrov Presvete Bogorodice u Stoličanu, Pećkoj Patrijarši, drevnom sjedištu poglavara Srpske pravoslavne crkve. Neposredno po izboru Stoličan je u Sabornoj crkvi u Beogradu kada je primio prava i dužnosti koje mu pripadaju kao poglavaru. Patrijarh Srpske pravoslavne crkve, gospodin Porfirije, rekao je nakon zvaničnog ustoličenja da je njegov program samo mir, i to prije svega sa prvim susjedima, mir kao jedina mogućnost opstanka i naše i njihove djece. On je nakon svete liturgije pozvao sve vjernike da se mole za mir. U mojim molitvama na prvom mjestu će biti pravoslavni Srbi na stradalnom Kosovu i Metohiji, koji su u neraskidivom jedinstvu sa našim narodom i u Republici Srbiji, ali i sa našim blagovernim narodom koji živi u Republici Srpskoj, u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini u celini, ali i u svim drugim zemljama gde naš narod živi. Najveća briga moja, ali i naše crkve, i dalje je naše mnogostradalno Kosovo i Metohija. Patrijarh Porfirije je ustoličen uz riječi dostojan u tron arhijepiskopa Pećkih i patrijarha Srpskih. Ceremonije je prisustvovao veliki broj monaha i sveštenika, među kojima je bio i mitropolit crnogorsko-primorski Joanikije. Patrijarh Porfirije je 46. srpski patrijarh, a 57. poglavar Srpske pravoslavne crkve. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan naredio je vladi u Ankari da započne radove vezano za izgradnju gasnog čvorišta u Turskoj. Javili su turski mediji. Izgradnja bi trebalo da počne na predlog ruskog predsjednika Vladimira Putina, a radi izvoza ruskog gasa u Evropu. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Južna Koreja saopštila je da je Sjeverna Koreja danas ispalila stotine topovskih granata u morske tampon zone između dvije rivalske zemlje, što dodatno pojačava neprijateljstvo posle nedavnih sjevernokorejskih testiranja oružja. Sjeverna Koreja je jutros ispalila balističku raketu i 170 topovskih granata ka moru, dok su njeni borbeni avioni letjeli u blizini granice sa Južnom Korejom. Najmanje 5 osoba je ubijeno i 2 su ranjene kada je napadač otvorio vatru na pješačkoj stazi u glavnom gradu Sjeverne Karoline, Raliju, saopštila je lokalna policija. Nakon potjere napadač je uhapšen. Među stradalima je i policajac koji nije bio na dužnosti. Detalji o motivu zločina nisu saopšteni.
Turski parlament donio je novi zakon o medijima koji predviđa kaznu i do 3 godine zatvora za širenje lažnih informacija. Kritičari i aktivisti upozoravaju da bi ovaj zakon mogao postati jedan od najgorih mehanizama autocenzure u turskoj istoriji, posebno uoči nadolazećih izbora 2023. Novi zakon predložila je Erdoganova vladajuća stranka i njeni saveznici. Opštine na sjeveru se u posljednje vrijeme sve više suočavaju sa odlivom stanovništva, posebno mladih ljudi koji nastavak svog školovanja i budućnost traže van svog grada. Žabljak to nije zaobišlo, međutim i pored toga građani ove opštine kažu kako u tom gradu postoji još dosta problema. Žabljak je jedan od najljepših i najposjećenijih gradova na sjeveru Crne Gore. I ljeti i zimi veliki broj turista gravitira ovom opštinom uživajući u prirodnim ljepotama. Međutim, prva stvar koju lokalno stanovništvo i posjetioci ističu kada ih upitate za probleme Žabljaka jeste nedostatak parking mjesta. Problem je parking na Žabljak, baš je katastrofa u ljetnim danima, zimskim još viša katastrofa. A što se tiče toga, ja sam porijeklom odavde s ovih krajeva dormitorac. Žabljak, najljepši grad u Crnoj Gori, posle mog Nikšića, znači jedino to i malo sportskih aktivnosti ima, prelijepa dvorana ovdje na Žabljaku, ali nije iskorišćena. Ništa se ne radi po tom pitanju, evo ja sam ovamo u dijelu grada, znači Ivan Do, gdje turisti gravitiraju prema Crnoj jezeru, tamo je recimo evo, godinama problem sa parkingom, znači nevjerovatno da niko, ama baš niko, ne reaguje i ne riješi taj problem. Po mene bi trebalo ovdje negdje da se napravi parking, evo ima tu i parking garaža, pa da se ti turisti tamo vode ili ovim tipa kao vozić, eno i postoji taj vozić tamo ispred nacionalnog parka. Druga stvar, evo kao što vidite, uske ulice, parkirana vozila po putu. Ne znam šta da vam kažem, mislim da se to neće još dugo riješiti. Ima problema tu više, evo recimo konkretno ovaj parking, znači on je prvi problem po meni. Mislim, možda nije prvi, ali jedan od prvih za ljude koji idu sa auto, moraš da kruži, da se parkira i tako, znači pogotovo u ljetnom nekom periodu. Znači, sada idi nekako, mada koliko ja primećujem, i sada je isto katastrofa. Nezaposlenost i odlazak mladih ljudi iz opštine ipak je glavni problem. Kako ističe lokalno stanovništvo, država ne ulaže dovoljno u sjever kako bi se mladi, oni koji treba da budu u budućnost zemlje, tu i zadržali. Mislim da je gorući problem nezaposlenost i veliki odlazak mladih ljudi posljednjih nekoliko godina, ne samo u Podgoricu i na jug Crne Gore, već većina mladih ljudi odlazi ovoga puta i u Evropu za boljim životom. Ovdje nema fabrika, mladi ljudi posle završenih i srednje škole i fakulteta nema gdje da se zaposle i to su, mislim, glavni razlozi i niske zarade i zato odlaze u Evropu. Mladi bi se i vratili, znate kako, da država uloži u prave stvari, u turizam i u poljoprivredu, mislim da je to jedina razvojna šansa Crne Gore, znači turizam i poljoprivreda i ništa drugo. Još jedan problem jeste infrastruktura. Neki kažu kako tu ima malo pomaka, dok drugi ističu da se na tom polju ništa ne kreće unaprijed, već čak naprotiv, nazaduje. Tu ima malo pomaka, ja sam vidio, zato što imam komšije dole, razumeš, koji malo rade, tako da vidim, tu ima pomaka, tu nije toliko loše, znači može tu da se organizuje mnogo šta dobro. Mislim, kad bi se još malo ti putevi, znači, uradili, ajde ima tu voda, znači, struja, znači, vidim da je malo sad, da je rade, znači, ima i uslova, znači, sve je tu, znači, internet, voda, struja, auta, znači, mehanizacija, vidim da se dobija, nije baš toliko loše po tom pitanju, mislim da je čak, da su te stvari krenule bolje. Najveći po meni problemi Žabljaka su infrastruktura, znači, počevši od vode, puteva, pa i struje. Znači, to je 100% najveći problem Žabljaka. Uporedni razvoj turizma i poljoprivrede obezbijedio bi bolje uslove za život stanovnika Žabljaka, slažu se građani ove opštine. Uključivanje seoskih gazdinstava u turističku ponudu doprinijelo bi tome da poljoprivrednici lakše plasiraju svoje proizvode. Povećanje broja radnih mjesta prijeko je potrebno kako bi se povećao standard i kako bi mladi ljudi ostali na sjeveru.
Košarkaši Mornara Barsko Zlato gostuju večeras Ciboni i žele treći trijumf na otvaranju sezone ABA lige. Mnoge zanima jučina Krasela. Budućnost Voli sprema se za duel sa MZT-om. Mornar je jedno od prijatnih iznenađenja starta nove sezone ABA lige. Dvije pobjede ostvarili su Barani protiv Gokeja i Zadra i na savršen način počeli regionalno takmičenje. Pred gostovanje Ciboni mnogo se priča o Deronu Raselu koji je oborio sve poenterske rekorde pošto dva meča dao nestvarnih 88 poena. Mnogi zbog njega čekaju sa nestrpljenjem duel protiv Cibone, iako trener Pavićević podsjeća da je Mornar vodio na poluvremenu meča protiv Zadra i bez velikog doprinosa Rasela i Mihajlovića. Meni ovako sad već počinje malo da smeta ova velika euforija od našeg kleja Rasela. Mislim da, ajde, uđe to zaista važno, ali ipak mislim da se malo sad pretjeralo, jer ipak smo ovdje ekipa. Budućnost Voli želi da serija od dva poraza prekine protiv MZT-a. Ne samo da pobjedi, nego da pokaže i napredak u igri. Ofanzivno, prvenstveno. Ipak problem je što trener Vladimir Jovanović ima samo dva treninga na raspolaganju za pripremu ovog meča. Mi ćemo praktično i ovaj dan pre ovoga i ovaj danas iskoristimo u svrhu da se najbolje moguće spremimo za MZT, a opet ja se iskreno nadam da moramo da napravimo reakciju u odnosu na prethodnu utakmicu i damo sve od sebe da napravimo jednu utakmicu, dobru utakmicu protiv MZT. Podgoričani su izgubili derbi od Zvezde i duel sa Hamburgom u Eurokupu, zbog toga im je važno da u nedostatku forme usled ekstremno kratkih priprema nađu pobjednički ritam. Svaki trijumf sada je od velike važnosti. Rekao bih da nas čeka jedna zahtjevna utakmica protiv MZT-a, klub koji u prvoj utakmici ima dva poraza, ali mora da se kaže da opet su igrali protiv, imali su težak raspored, igrali su protiv dva Euroligaša. Mislim da su odigrali obe utakmice solidno obzirom na kvalitet protivnika koji su imali. Mornar duel u Zagrebu igra večeras o 20 sati, a budućnost jutro o 19 u Morači čeka MZT. Košarkaši Crvene zvezde poraženi su sinoć od Panathinaikosa sa 77-75 u drugom kolu Euroligije. Dejan Radonjić je tako upisao važnu pobjedu na povratku u Pionir. Valencije za koju igraju Bojan Dubljević i Džona Radeba večera se sastaje sa Asvelom, dok Partizan gostuje Baskoni. Fudbaleri Dečići i budućnosti s jutro 19 sati igraju derbi 12. kola fudbalskog šampionata. Još tri meča na programu su u subotu. Rudar Iskra, Arsenal Jezero i Petrovac Jedinstvo. Kolo u nedjelju zatvaraju Sutjeska i Mornar. Dečić ima 21 bod, Sutjeska 20, a budućnost i Jezero pod 18. Igramo protiv jednog od favorita u ovom šampionatu. Individualno izuzetno jaka ekipa. Nedavno su i promijenili trenera i osjećaju se da su moćni, da igraju dobro. Mi ćemo pokušati da iskoristimo naše jače strane organizovanošću, dobrom fizičkom pripremom, mentalnom, da uđemo u tu utakmicu i očekivanja su uvijek najveća što se tiče budućnosti, to je igra na pobjedu. A rukometašice budućnosti BMX čeka još jedan težak ispit u Ligi šampiona. Dočekuje Rapid iz Bukurešta koji je na četiri meča upisao tri pobjede i remi. Podgoričanke uz dva trijumfa imaju dva poraza, a žele prvu pobjedu na domaćem terenu. Duel počinje u 18 sati. Moramo da se borimo. Kao što sam rekao, moramo dobro da uđemo u takmicu. Rapid je ekipa koja je definitivno dobro pokrivena na svakoj poziciji, tako da ono što mi moramo da imamo jeste timski duh. Da budemo fokusirani i nadam se da izvučemo dva boda kući prvi put. Rapid ko Rapid pokazuje, znači samo ova prva četiri kola koliko ima kvaliteta, nije izgubio ni jednu utakmicu do sada, tako da dolazi sigurno s jednom dobrom energijom, sada je u svom prvenstvu dobio zadnju utakmicu sa dosta razlike. To je skup francuskih i španskih reprezentativki, sve iskusne. Clarissa Shields i Savannah Marshall borit će se za zvanje najbolje u ženskom boksu možda ikada. Sjutra šampionka WBO Savannah Marshall bori se za ujedinjenje titula sa ženom koja ima pojaseve WBC, IBF i WBA verzije, Clarissom Shields. Borba će se održati u Londonu u O2 areni, a Shields je izviždana na mjerenju, na što je odgovorila prilično neprimjerenom gestikulacijom. Nijedna bokserka nema poraz u profesionalnoj karijeri, a prije 10 godina na olimpijskim igrama Marshall je slavila protiv Shields. Njih dvije su zajedno zaradile preko 10 miliona dolara od boksa, a došlo je vrijeme da se zna i koja je bolja.
U većini Evrope u subotu će biti suvo, tek ponegdje sa kišom. Najhladnije biće na sjeveru Skandinavije, temperatura oko 5, najtoplije na jugozapadu preko 25 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u subotu sunčano i toplije, maksimalna temperatura 24 stepena. U Crnoj Gori u subotu jutro vedro, na sjeveru hladno i maglovito uz slab mraz. Tokom dana biće sunčano i toplije, duvaće umjeren do pojačan sjeveroistočni vjetar, minimalna temperatura 0, maksimalna dnevna do 24 stepena. U Podgorici sunčano, duvaće slab vjetar, minimalna temperatura 11, maksimalna dnevna 23. Pratili ste Žurnal, ostanite uz Prvu. Želimo vam ugodno večer.